Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić, koji u Kini predvodi srpsku delegaciju koja učestvuje na trećem forumu za međunarodnu saradnju Pojas i put, kaže da Srbija mora da juri takozvane preferencijalne aranžmane za proizvode u poljoprivredi i industriji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Pekingu da će sutra biti potpisan sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom u prisustvu predsednika Xi Jinpinga. Takođe će sutra u Kini biti potpisana i dva važna ugovora za izgradnju autoputeva u Vojvodini. Sutra potpisujemo izgradnju deonice koja preko Pupinovog mosta izlazi do Zrenjanina i spajaće se sa novim autoputem Zrenjanin-Novi Sad, rekao je Vučić novinarima u Pekingu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će do 2. novembra raspisati vanredne parlamentarne izbore za 17. decembar, a ti izbori biće 14. od uvođenja višestranačija, a 10. vanredni. Od obnove višestranačkog sistema, ne računajući izbore 90. godine, redovno glasanje Srbija je imala 97. potom 2012. 2020. godine takođe, kada se završio prvi premijerski mandat Ane Brnabić. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da Srbija podržava koncept uspostavljanja zajedničkog regionalnog tržišta na Zapadnom Balkanu. Ona je na prvoj radnoj sesiji u okviru samita berlinskog procesa integrisanje regiona u jedinstveno tržište u poboljšanju konvergencije sa EU rekla da će njegovom primenom biti proširene mogućnosti za unapređenje ekonomske saradnje u regionu, što je od neposredne koristi za sve građane. Tokom međunarodne akcije Fokus na putu, koju je policija u Srbiji sprovela od 9. do 15. oktobra, otkriveno je 15.179 prekršaja zbog nepropisne upotrebe mobilnog telefona tokom vožnje, kao i od strane pešaka tokom prelaska kolovoza, izjavio je danas potpukovnik Uprave saobraćajne policije Dejan Stević. Stević je za Tanjug rekao da su u samoj akciji pripadnici Uprave saobraćajne policije bili fokusirani na nepropisnu upotrebu mobilnog telefona tokom vožnje i nepropisne upotrebe mobilnog telefona i audio uređaja od strane pešaka tokom prelaska kolovoza. Smanjena pažnja kod učesnika u saobraćaju povećava rizik od saobraćajne nezgode od 4 do 20 puta. Sutra zbog elektromontažnih radova bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi u ulici Kamenareva od broja 27 do broja 73. Međunarodni komitet za zajedničko delovanje u oblasti reanimacije pokrenuo je 2018. godine prvu globalnu inicijativu kojom se skreće pažnja na problem naglog srčanog zastoja. Od tada se svakog 16. oktobra obeležava Svetski dan oživljavanja sa ciljem da se podigne svest o značaju edukacije građana i poznavanja mera za spasavanje života. Crveni krst Stara Pazova je ovom prilikom ovaj dan obeležio sa učenicima gimnazije 4. razreda. Predavanje je održala Mica Miladinović, licencirani predavač prve pomoći i zdravstveni radnik. Učenici su se ovom prilikom upoznali kako da reanimiraju čoveka i dete u slučaju kada srce stane. Dečji festival Mini Teen Fest održan je u subotu 21. put pred punom pozorišnom salom u Staroj Pazovi. Festival koji dve decenije neguje ljubav prema muzici među decom, okupio je talentovane mlade izvođače i pružio im priliku da se pokažu publici. Prvo mesto u mini kategoriji, gde učestvuju deca od 1. do 5. razreda, osvojila je Jovana Volarević iz Belegiša, koja se predstavila pesmom Dosta mi je svega, a prvo mesto u tini kategoriji, gde učestvuju deca od 6. do 8. razreda, pripalo je Lenki Biočanin iz Nove Pazove, koja je otpevala pesmu Uvek kad u nebo pogledam. Grand Prix nagradu, koja nosi ime po Minji Suboti, osvojila je Anastasija Mozetić iz Stare Pazove, koja je otpevala numeru Život je kao klavir.
Odbojkaški klub Jedinstvo je kao pobednik izašao iz drugog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Staropazovčanke su u subotu nadigrale domaći tim Srema u Sremskoj Mitrovici rezultatom 3-1 po setovima 25-16, 26-24, 24-26 i 25-19. U narednom trećem kolu Superlige u hali Jedinstvo u Staroj Pazovi naše odbojkašice dočekaće ekipu Kleka iz Zrenjanina, koja je u prethodnom kolu bila bolja od Omladinca iz Novih Banovaca. Utakmica se igra u subotu 21. oktobra od 19 časova. Odbojkaši Jedinstva se također i u ovoj sezoni takmiče u Banka Poštanska štedionica Superligi Srbije. Oni su u prvom kolu izgubili od aktuelnog šampiona ekipe Vojvodine u Novom Sadu rezultatom 3-0. U drugom kolu Staropazovčani također nisu uspeli da izađu kao pobednici, pošto su na svom terenu u subotu izgubili od ekipe Karađorđe iz Zemuna sa 3-1. U trećem kolu odbojkaši Jedinstva za vikend gostuju Mladom Radniku u Požarevcu. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca savladali su u trećem kolu druge lige Srbije Star iz Novog Sada rezultatom 90-72. Nakon izjednačene igre u prvoj deonici, Dunav je odigrao bolje drugu četvrtinu i na poluvremenu imao blagu prednost od 6 poena. Nastavili su alasi u istom ritmu i posle pauze, a ključna prednost napravljena je početkom poslednje četvrtine. Do kraja utakmice Dunav je održao prednost i zasluženo pobedio. Dunav će biti domaćin i u narednom kolu kada u Staru Pazovu dolazi borac iz Zemuna. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove odigrale su do sada 4 kola u okviru Super rukometne lige. Novopazovčanke sa 3 pobede i samo 1 porazom zauzimaju 4. mesto na tabeli. Devojke za sada pokazuju izuzetnu spremnost i formu, a u narednom 5. kolu gostuju ekipi Crvene zvezde u Beogradu. Ovaj duel zakazan je za sredu 18. oktobar u 17 časova. U okviru 5. kola Superlige Srbije za kuglaše, kuglaški klub Jadran iz Golubinaca na domaćem terenu je igrao nerešeno sa ekipom Crvene zvezde 4-4. U narednom kolu Jadran gostuje ekipi Korduna u Kuglani u Kljajićevu. Tokom vikenda fudbalski klubovi sa teritorije opštine Stara Pazova su bili uspešni u svojim nastupima. U 10. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo je u Staroj Pazovi zabeležilo 2. pobedu od početka sezone, savladavši 1. maj iz Rume sa 2-1. Omladinac je ostvario pobedu u Šajkašu nad Borcem 0-1, dok je Podunavac u Belegišu odigrao nerešeno sa Dinamom 1945 iz Pančeva 1-1. U 10. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički je u Novom Sadu Dupke napunio mrežu indeksa 0-5. Dunav je u Starim Banovcima pobedio Cement iz Beočina sa 4-0 i Jadran je u Golubincima ostvario fantastičnu pobedu nad Jedinstvom iz Rumenke, također 4-0. U 10. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio LSK iz Lačarka sa 2-1. U 7. kolu opštinske lige Sloga iz Krnješevaca je izgubila u Šatrincima od ekipe 27. oktobra sa 3-0. U 7. kolu prve lige Srbije za žene ŽFK Prave Dame iz Starih Banovaca su u Topoli ubedljivo poražene od ekipe Karađorđe rezultatom 7-1. Utorak jutro hladno, mestimično uz slab prizemni mraz u toku dana. U većem delu Srbije umereno oblačno i suvo, a kiša će padati samo na jugu Srbije. Vetar slab i umeren istočni. Jutarnja temperatura od 0 do 5, a najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.